Slijedi priča o jednoj od rijetkih tužilica u Crnoj Gori, Milici Milošević iz Kolašine. Milica je zahvaljujući tome stigla i do Francuske, a u današnje vrijeme, iako vedrog duha, žali se na samoću. No muči i to što nema penziju, pa samim tim ni dovoljno prihoda za život. Milica Milošević počela je da tuži čuvajući ovce i tako bi savladala strah jer je bila sama u planini. No vrlo brzo je postala najpoznatija, pa kad bi ona nastupila, svaka druga tužilja bi se, kaže, skrajnula. Kaže, ni cvatova bez barjaka i bez konja. Ni tužilice, niti sahrane bez tužilice ili lekača. Ako je neko umro danas, nikoga nije zalelekao, niko nije zatužio kao da se ništa desilo nije. Milica je tužila visoke zvaničnike, nastupala na Kolarčevom Narodnom univerzitetu u Beogradu, a potom su je pozvali da tuži na pomenu francuskom umjetniku Marcelu Duchampu. Kažem, izvi iskru iz kamena ili od sunca s vedra neba, da bi svijetu dokazao da umjetnost cijeni treba. Milica je do starosti živjela u svojevrsnoj porodičnoj zadruzi. Sa koleginicom i kao sestrom Margitom muzla je i po 500 ovaca na sat. S njom je živjela i ona je nedavno zauvijek napustila. Milica je ostala sama prvi put u životu. Teško je, sine, samovati. Boluješ, tuguješ, a samuješ. Teško je sunce gledati, ko će vrata otvoriti. Milica Milošević, najpoznatija crnogorska tužilja, obradovala se dolasku naše ekipe i tome što smo zabilježili njenu priču. No, dostojanstvo joj nije dozvolilo i da nam se požali. Pored toga što je sama, Milica se bori da preživi, jer tokom svog radnog vijeka na selu nije zaradila penziju. Čuvarka jednog dijela našeg kulturnog nasljeđa zaslužila je više. Život mi se sunce oglušio. Kako je trebalo, nijesam dobila ništa.